Prema planovima za tekuću 2019. godinu u 17 osnovnih kruševačkih škola, do kraja godine obaviće se testiranje po jednog odeljenja četvrtog razreda, na osnovu čega će biti određeno stanje motoričkih sposobnosti đaka, zatim će biti urađena analiza stanja i javno prezentovani dobijeni rezultati. Testiranje motoričkih sposobnosti đaka realizovano je u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Kruševcu. Ovo je sedma škola u kojoj radimo testiranje motoričkih sposobnosti. Krajem 2018. godine smo uspostavili saradnju sa profesorom Milivojem Dobšin sa Fakulteta sporta i fizičke kulture iz Beograda, sa kojim on je glavni koordinator projekta, i već imali smo jedan seminar za profesor fizičke kulture i sportske trenere na kojim smo prezentovali rezultate dobijene iz 2018. godine, a cilj nam je da na osnovu tih motoričkih pokazatelja koje dobijemo, decu pravilno usmeravamo u adekvatne sportske grane, a na osnovu toga nadamo se da ćemo imati bolji sportski rezultat i masovni sport. Danas deca rade sledeće vežbe, rade testove, da kažem, prvo merimo težinu i visinu, zatim na osnovu toga dobijemo body mass index, onda radimo test izdržljivosti u snazi, maksimalno broj trbušnjaka u 30 sekundi, radimo test za agilnost, 4 puta 10 metara čunostog trčanja, test za izdržljivost, to je za snagu ramenog pojasa, bacanje medicinke iz mesta i test za skoku dalje iz mesta, znači maksimalna snaga nogu. Sa svih ovih testiranja rezultati će pokazati kako je zdravlje dece, kako je fizička utrenjenost dece, pokazat će kakva je dinamika rasta i razvoja dece, što će dati jednu celokupnu sliku o zdravstvenom statusu dece u Kruševcu. Naredna aktivnost u projektu, testiranje motoričkih sposobnosti đaka četvrtog razreda, planirano je za 5. jun, kada će kao osmu školu od ukupno 17 kruševačkih Sportski savez grada Kruševca posetiti osnovnu školu Dragomir Marković. Projekat će biti nastavljen u septembru, kada počne nova školska godina. Za narednu 2020. godinu planirano je proširenje projektnih aktivnosti u vidu organizacije dečijeg sportskog kampa pod pokroviteljstvom grada Kruševca i u organizaciji Sportskog saveza grada.